smo do finalnog meča K1 turnira Osmorice. U finalnom meču u crvenom uglu biće Novak Radulović, Srbija. Evo došli smo dakle do finalnog meča. Novak Radulović ide u crveni ugao, a sada ćemo vidjeti koliko je uspio se oporaviti Haris Brko Biber, jer je imao onu jednu povredu mišića noge. S druge strane, Radulović je bio jako dobar u ova dva meča i vrlo brzo ih je okončao, tako da nije izgubio puno kada je u pitanju spremnost i fizička svježina. Tako da u svakom slučaju uz izlazak sada i Harisa Bibera, šta nam može donijeti u finale, tvoje mišljenje? Pa ako bude znao da pripazi svoju zadnju nogu, mislim da može da odboksa dobar meč. A borac iz Srbije, ja ne znam... Nikola Radulović. Mislim da su vidjeli da on ima oštećenu zadnju nogu, ali bez obzira na sve, Biber je hrabar borac i borac koji će sigurno se boriti do zadnjeg atoma snage. A vidjeli smo da ima te sjajne udarce koje mogu presuditi meč. Ima jako desnu ruku i treba da je koristi čitav meč. Najoštiju sablju opaši, s majkom halali se brzo i kreni džep za vezuar. Prašinu otresi sa ruha i čupavu podigni kosu s oči umrlih davno, pa jutro izjaši iz groba u borbu za opstane Bosne. U dženetu ne miruj više ako si mu milijunak. Majčine, ne gledaj suze ako si ponosni Bošnjak. S nebeski, kad modrih mi sina, snesu te melecijamo, do tvoga zapušteno... Evo vidimo, baš je možda i sam htio da istrči ovako preko ringa, da vidimo radu se o povredi ili može nastupiti. Čini se da je to malo i sanirano i da je Aris spreman za ovaj finalni duel protiv Nikole Radulovića. Pobjedniku pripada pojas, 1500 eura i odlazak u Švicarsku 17. septembra na meč koji organizuje Nijaz Mujić, menadžer i promotor. Dobra prilika. Odlično, svjetska. Ali da vidimo, prvo treba pobijediti u finalu opasnog protivnika koji se pokazao kao odličan. Odmah je žestoko krenulo. Aris je žestoko krenulo na Nikolu Radulovića, koji ne zna šta ga je snašlo. Nevjerovatna serija. Kakav meč, pravo u finale. Ovo može biti izuzetno opasno. Evo, vidimo da je tu i došlo do pucanja arkade. Da li opet koljena? Pa ne mogu da vjerujem. Nevjerovatno. Ovo se desilo i Čedi Pantiću upravo u meču protiv Radulovića. Pa kakva koljena ima taj momak, kao žiletom da reže. I da li će se i ovaj meč prekinuti, da vidimo. Ne želi ići Haris Biber u ugao, ali mora. Možda opet i nije tolika posjekotina, ili jest. Kakva situacija, nevjerovatna je da... Ovo nisam odavno vidio. Da, ali da se ovakav način čovjek pobjedi ovakvim prekidima i Pantića i Bibera, da smo ostali uskraćeni finalom koji je trebao biti fantastičan. I kako je krenuo Aris? Agresivno i koljeno je prošlo i baš kao i Pantiću, nevjerovatno desilo se pucanje i veliki rez i Nikola Radulović je pobjednik Sarajevo Fight 3 turnira. Dobit će i tu novčanu nagradu i pojas i priliku da u Švicarskoj se bori
ne možemo reći nezasluženo, čovjek je pobijedio sve borbe, a ne znam da li je u svakom meču po 20 sekundi se borio. Čak je ovdje bio u podređenom položaju kako je Harris krenuo. Nije treba znao... nekad imati sreće. Ali eto, taj jedan udarac. Dobro, ovo je nauka i za mladog borca, možda da... Vidi, Kirme, da. Svi su oni... Srpčani ono, žele oni da se dokažu, mladi. Da. I oni žele tu, oni žele naprijed. I međutim, ali dobro, dešava se i povreda, dešava se. I to isto kao u Panteću, pa gotovo na istom mjestu. Gotovo na istom mjestu, ali ne treba biti razočaran. Jasno je da će biti njemu prilika još mnogo. U nastavku karijere treba raditi, biti predan ovom poslu i sigurno će da će doći rezultati. Zbog povrede pobjednik je Novak Radulović. Ljekari su prekinuli ovaj meč zbog povrede Harisa Brke Bibera i pobjednik je proglašen i Nikola Radulović. Evo vidimo da stiže i podrška iz publike. Da, kao što kažem, ne treba biti Harris razočaran. Znamo da je njemu žao što nije uspio osvojiti ovaj turnir, ali bit će prilike. Bit će prilike da tako nešto. Još jednom, evo da kažemo, zahvaljujemo se organizatoru na ovoj sjajnoj večeri, na sjajnim borbama koje su bile i nadam se da će ovakvi turnira još biti u našem gradu. Svaka čast na organizaciji. Evo je Salko Zildžić, uručio je nagradu za Nikolu Radulovića, pobjednika ovog turnira. Nikola Radulović će dobiti pojas. Đovade, hvala ti što si bio sa nama. Hvala tebi, hvala televiziji Hayat koji uvijek pratite borilačke sportove. Jednostavno, bez vaše podrške je sve bilo malo teže. Puno je lakše kada se ovakvi mečevi mogu prikazati direktno i da se gledaju. Vaša kuća je nesebična u tome svemu. Drago mi je da je dosta večeras dobrih borbi bilo, da su, ajde da kažemo, naši borci pokazali i dokazali da su ipak dobri borci, da su to borci koji su kvalitetni. Evo i Biber se obratio publici. Želim samo da se zahvalim mom treneru Muhammedu Šabanoviću. Dobro, njega malo nosi emociju. Ako bolje da išla, ti ćemo danas obećavati. Rutko! Rutko! Da se od sebe! Izvinite! Volim vas u! Hvala mojoj braći! Hvala ljudima koji su došli iz Švicarske i iz Austrije da me podrže. Ovako je moralo biti, halalte, pozdravljam vas svi. Hvala lijepo, dame i gospodo, ja ću vas u ime organizatora sve pozdraviti, zahvaliti vam se što ste uveličali ovu našu manifestaciju i pozvati vas da naredne godine... To je bilo to kada je u pitanju... Još jednom hvala. Hvala manifestacija, hvala vam što ste bili uz nas, uz televiziju Hayat i uz Sarajevo Fight 3. Vidimo se naredne godine. Kristalno, jasno. Hayat HD.